Sutra se prije podne u Hercegovini, jugozapadu Bosne te ponegdje u centralnim područjima očekuje oblačno vrijeme sa kišom, a u ostalim područjima umjereno do pretežno oblačno. Krajem dana u cijeloj zemlji bez padavina, vjetar slab do umjeren južnog smjera. Jutarnja temperatura od 10 do 16, na jugu od 16 do 18, a najviša dnevna od 21 do 27, na jugu do 29 stepeni Celzijusa. U visokom, pretežno oblačno vrijeme, tokom prije podneva sa kišom, a poslje podne postupan prestanak padavina. Jutarnja temperatura oko 13, najviša dnevna do 25 stepeni Celzijusa.